Od današnjih takmičara imali smo 18 ekipa takmičarskog karaktera i jedno smo imali koja nije bilo takmičarskog karaktera iz razloga što su pobjednici prošlogodišnji. Od tih 18 ekipa, znači žiri u sastavu jednom eminentnom gdje je bio ja VKV kuhar Bibić, gdje je bio prošlogodišnji pobjednik Senad i glavni mesar Bosanske Krupe Sead, oni su bili znači u sastavu žirija i gdje su donijeli odluku da je najbolja čorba znači pripala ekipi Badžu Besim, gdje je drugo mjesto znači pripalo ovoj ekipi iz Bosankara i treće mjesto su dijele dvije ekipe Polatone i Monting. Tako da kažem, danas je druženje proteklo i ovo takmičenje u jednom veoma lijepom duhu gdje se osjeti jedno prijateljstvo, jedno druženje pravo, jer što kažu ovo narodu našem i treba i potrebno je da malo ovako se opuste, da malo uživaju, jer tu nije bio prioritet nikome ovdje da kaže nama je pobjeda bitna, bitno je druženje, veselje, pjesma, da se narod opusti, jer nam je više puno ovih raznoraznih tih dešavanja gdje smo mi opterećeni s tim i ovo nam je stvarno bilo i potrebno i tako da sam ja kao član organizacionog odbora veoma zadovoljan sa današnjim ovom aktivnošću. Bosankar. Šta je Bosankar, ne znaju svi Bosankar je italijanska firma koja je nastanjena već otprilike 13 godina u Bosanskoj Krupi. Vidim da vas puno ima, to znači dobar dio kolektiva izdešava. Jeste, ima oko 180 radnika. Najveseliji se izgleda ovdje, jel? Pa otprilike da. Šta vam znači ovo, evo, malo uljepšiti ste poslovni prostor, ali za današnji dan? Ovo je jedno veliko druženje i puno nam znači što smo osvojili drugo mjesto. Družimo se, kuhamo čorbu. Jeste vi bili članice ekipe koja je baš kuhala? Jesmo, da. Ja sam bila kapiten, Zeno je bila kuhačni pomoćni kuhar. Ja se zovem Ramić Edina, dolazim iz Bosanske Krupe. Zena Kedić, dolazim iz Bosanske Krupe. Evo, tu se mogli vidjeti dogodine. Hoćemo ako Bog da. Ako Bog da.
Pa ovo je nama 11. zvanično, a 12 godina ustajemo, pošto 12. nije bilo kad je bila korona. Možete reći da ste Najstarija ekipa i najredovnija na takmičenju. vidim ima i mlađi u ekipi. Pa ima, a po učestvu je najstarija ekipa. Je li bilo uspjeha? Pa jeste, imali smo treće mjesto, drugo mjesto je ovo sad mjesto broj 1. Sretni. Naj. Zahvaljujemo se Žiliju što je ocijenio da je naša šorba najbolja ove godine. Hvala im. Šta vam znači ovaj dan danas? Pa najbitnije druženje, a prvo nije mjesto, ali najbitnije je da združimo. I da spomenemo nas dva čusni koji su rahmetli, Besim i bratu Šoko, ove godine nisu s nama, oni su rahmetli. Vidimo se dogodno Ako Bog da, vidimo se na istom mjestu. Možemo reći da u ovoj ekipi ima dosta bivših sportista. Pa ima i nogometaša i sudija i svega. Delegata i... Vidimo se ako Bog da i dobro. Hvala vam. Uzmemo. Tako da je zdravo. Thank you.